Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas radove na adaptaciji, rekonstrukciji i dogradnji Narodnog pozorišta u Subotici i tom prilikom uručio je gradonačelniku Subotice Stevanu Bakiću aneks ugovora za izvođenje radova. Ukupna novoprojektovana površina objekta najstarijeg pozorišta na prostoru bivše Jugoslavije iznosi oko 14.600 kvadratnih metara. Pre svega da kažem da smo postigli dogovor predstavnici grada Subotice, uprava Narodnog pozorišta u Subotici, moji saradnici, da 1. septembra naredne godine ovde u Narodnom pozorištu u Subotici bude izvedena gala predstava na otvaranju novog objekta Narodnog pozorišta Subotice. Optimizam i taj rok temeljimo na činjenici da smo danas uručili rešenje o obezbeđivanju neophodnih sredstava, kao što je gradonačelnik Bakić rekao, 274 miliona, koja će, nadam se, nakon provedene procedure biti dovoljna da tu posljednju, osmu, dva fazu realizujemo u planiranom roku i omogućimo, dakle, da 1. septembra počne pozorišna sezona, kao što je to uobičajeno, i red u pozorišnom životu. Naravno, nakon toga ćemo odmah pristupiti i planiranju i realizaciji uređenja koncertne dvorane. Taj posao će također pomoći pokrajinska administracija. Kao što znate, u vreme u kojem sam rukovodio pokrajinskom administracijom, mi nemamo ni jedan nezavršeni objekat, ni jedan nezavršeni pronevereni posao, a naše finansije smo uredili tako da možemo i da damo konkretne planove i obećamo realizaciju određenih poslova. Za finansiranje izgradnje i rehabilitaciju saobraćajne infrastrukture u Subotici i u naseljenim mestima Tavankutu, Kelebi i Višnjevcu, Paliću i Ljutovu, ukupne dužine oko 8.500 metara, pokrajinska vlada je putem Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine samo za ovu godinu izdvojila 170 miliona dinara. Izjavio je danas predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon obilaska radova u Ljutovu saobraćajnice u dužini od 2 kilometra. U toku posete Subotici Mirović je obišao nenajavljeno i dom za decu ometenu u razvoju Kolevka, istakavši da će pokrajinska vlada u narednom periodu pomoći ovoj ustanovi u nabavci novih kreveta, opreme za kuhinju i kombi vozila sa invalidnom rampom.